Sindikat rudnika Kreka iz Tuzle podnio je usmeni zahtjev za istupanje iz Federalnog sindikata rudara. Predsjednik Samostalnih sindikata rudara Federacije ističe da je sindikat rudnika Kreka podlegao političkom pritisku uprave rudnika, jer je stav Federalnog sindikata da neće podržati Rešida Husagića za ponovno imenovanje za generalnog direktora, jer je, kako tvrde, pod njegovim rukovođenjem Kreka dovedena u dugovanja samo za koncesije oko 7 milijuna maraka. Sindikati ističu žaljenje zbog odluke sindikata rudnika Kreka da istupi iz federalnog sindikata, a kao razlog navode pritisak određenih političkih struktura predvođenih generalnim direktorom rudnika Kreka Rešadom Husagićem, koji je, kako je rečeno, doveo rudnik Kreka u velike gubitke. Mi smo nezvanično dobili informaciju da se radi o svojevrsnom pritisku određenih političkih struktura, posebno poslovodstva rudnika Kreke i poslovodstva drugih institucija koje mogu na izvjestan način da utiču na njih. Znači, nisu pitani radnici rudnika Kreka, njih ima 3700. Kada je u pitanju odnos Elektroprivrede Bosne i Hercegovine prema rudnicima koji su u sklopu koncerna, iz sindikata ističu da su rudari nezadovoljni, te da rudnici posluju s gubicima. Radnici su nezadovoljni što nema ulaganja u modernizaciju i osposobljavanje novih tehnologija, a samim tim nema ni nekih pomaka od momenta potpisivanja tog ugovora sa koncernom. Na današnjoj sjednici predsjedništva Federalnog sindikata rudara istaknuto je kako je rudnik Banovići jedini koji nije u koncernu u prošloj godini ostvario dobre poslovne rezultate. Ove godine, 2012. godine, znači rudnik Banović je ostvario pozitivan rezultat poslovanja i jedini je od velikih rudnika koji ispunjava sve obaveze prema državi. Nezvanično saznajemo da će sindikalna organizacija rudnika Kreka formirati novi sindikat zajedno sa rudnikom Zenica koji će biti u sklopu koncerna te koji će moći pregovarati samo sa čelnicima Elektroprivrede za razliku od federalnog sindikata kojem su pregovarači federalni ministar i premijer.